U Novom Kneževcu je u toku 2021. godine bilo otvoreno 77 slobodnih radnih mesta, a najtraženiji su bili doktori medicine, prodavci, bravari i sezonski radnici. Posao je tražilo 762 sugrađana, a najviše onih sa prvim stepenom obrazovanja. Na evidenciji nezaposlenih u Novom Kneževcu najviše je tražilaca posla od 55 do 59 godina. Na evidenciji u Novom Kneževcu u 2021. godini bilo je 762 lica koja traže zaposlenje. Od toga 369 lica su žene. Najviše prijavljenih lica je od 55 do 59 godina starosti, zatim od 40 do 44 godine i preko 60 godina starosti. Što se tiče stručne spreme na evidenciji u Novom Kneževcu, najveći je broj lica sa prvim stepenom stručne spreme, potom lica sa trećim i četvrtim stepenom stručne spreme. Ukupno je u 2021. godini u Novom Kneževcu bilo 77 slobodnih radnih mesta. U 2021. godini najviše su se tražili doktori medicine, diplomirani psiholog, prodavci, bravari, automehaničari, sezonski radnici. Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje obuke za tržište rada kako bi lica stekla nova znanja i postala konkurentnija na tržištu rada. Takođe se organizuje i osnovno obrazovanje odraslih, baš zbog velikog broja lica bez završene osnovne škole, pozivamo lica da se uključe na osnovno obrazovanje. Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje, u Srbiji je 477.000 ljudi na evidenciji nezaposlenih bilo u 2021. godini. Od toga je 34% osoba bez kvalifikacija ili sa niskim kvalifikacijama koji spadaju u teže zapošljivu kategoriju. Srednju stručnu spremu ima 51% upisanih u evidenciju, dok je 14% visokoobrazovanih. Nacionalna služba za zapošljavanje nedavno je raspisala 12 javnih poziva za nezaposlene i poslodavce u cilju smanjenja stope nezaposlenosti, te pozivaju sve zainteresovane da se dodatno informišu na zvaničnom sajtu službe. Vodostaji Tise je u stagnaciji sa tendencijom manjak porasta naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 204 cm, dok je izmerena temperatura vode 2,5 stepena Celzijusa. Sutra nas prema prognozama meteorologa očekuje oblačno vreme u toku jutarnjih časova, dok se u ostatku dana očekuje sunčano vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 6 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 16 stepeni. Duvaće severni vetar jačine do 21 km na čas, a pritisak će biti nešto iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 60%. Biometeorološka situacija izazvaće uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje astmatičarima i osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Kod meteoropata očekivani su reumatski bolovi i neraspoloženje. Pažnja se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju.